Strategija održivog razvoja grada sadrži prioritetne oblasti i strateške pravce razvoja grada, među kojima su urbani razvoj, unapređenje i zaštita životne sredine, uvođenje obnovljivih izvora energije i unapređenje energetske efikasnosti, kao i unapređenje komunalnog sistema i komunalne infrastrukture. Kada je reč o društvenom razvoju, strategija predviđa unapređenje sistema zdravstvene zaštite, inkluzivnu socijalnu politiku, očuvanje kulturnog nasleđa, kao i unapređenje sporta u gradu i poboljšanje položaja mladih u društvu. Treći prioritet grada je ekonomski razvoj, gde je glavni cilj grada stvaranje uslova za investicije i nova radna mesta, i to kroz izgradnju infrastrukture, poboljšanja konkurentnosti radne snage, razvoj poljoprivrede i turizma u gradu. U okviru četvrtog prioriteta grada pod nazivom Dobra uprava, cilj Novog Sada je da unapredi administrativne procedure, da teži ka Smart City konceptu grada, da poveća učešće građana i privrede u radu organa grada i unapredi ljudske resurse u javnoj upravi. Svi građani, udruženja i stručnjaci za ove oblasti pozvani su da daju svoje predloge, sugestije i mišljenja u okviru javne rasprave, koja traje do 4. decembra, dok će u petak od 11 do 13 sati u Plavoj sali Skupštine grada predstavnici Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj primati građane koji žele javno da iznesu svoje mišljenje o nacrtu strategije. Pored toga, kako je saopštio kabinet gradonačelnika, nacrt strategije dostavljen je svim mesnim zajednicama, gde građani mogu da izvrše uvid u taj dokument i daju svoje predloge i sugestije. Dokument je objavljen na sajtu grada www.novisad.rs, a predlozi mogu da se pošalju i putem mail adrese claire@novisad.rs ili u štampanoj verziji na adresu Trg Slobode 1, Novi Sad, sa naznakom Kancelarija za ekonomski razvoj.